Poštovani gledalci, dobar dan. Pratite vesti za sredu 18. jul. Ministarstvo unutrašnjih poslova raspisalo je novi konkurs za prijem 100 polaznika na osnovnu obuku pripadnika vatrogasno-spasilačkih jedinica. U konkursu se navodi da se za područje vatrogasno-spasilačke čete u Pirotu traži 5 kandidata. Pravo učešće na konkursu imaju državljani Republike Srbije koji imaju prijavljeno prebivalište na teritoriji Republike Srbije neprekidno najmanje godinu pre dana podnošenja prijave na konkurs i koji nemaju manje od 18, a više od 30 godina starosti do dana zaključenja konkursa. Takođe, kandidati moraju da imaju završenu srednju školu, ne smeju postojati bezbedonosne smetnje za zasnivanje radnog odnosa u Ministarstvu unutrašnjih poslova, treba da poseduju važeću vozačku dozvolu za upravljanje motornim vozilom C kategorije i da ispunjavaju kriterijume zdravstvene, psihološke i bazičke motoričke sposobnosti. Izbor kandidata za polaznike osnovne obuke pripadnika vatrogasno-spasilačkih jedinica MUP-a sprovodi komisija, a prijava na konkurs sa dokumentacijom podnosi se policijskoj stanici po mestu prebivališta kandidata do 20. jula. Sutra će početi isplata novčane naknade za rad hranitelja i naknade za izdržavanje korisnika na porodičnom smeštaju za jun 2018. godine, objavljeno je na sajtu Poštanske štedionice. Na istom sajtu stoji da će sutra početi isplata novčane socijalne pomoći, posebne novčane naknade, kao i dodatka za negu i pomoć drugog lica, takođe za jun 2018. godine. U Beloj Palanci sinoć počeo 11. međunarodni studentski festival folklora. Posle Niša i Belopalančani su imali priliku da uživaju u raskošnim nošnjama folkloraca iz Bolivije, Gruzije i Srbije. Centrom grada pre koncerta po tradiciji održan je defile učesnika festivala, što je ujedno bila i uvertira onoga što je publika mogla videti pola sata kasnije na letnjoj pozornici na Vrelu. Roberto Sardon Orihuela, koreograf Akademije plesa Bolivija iz Bolivije. Prvi put je njegova grupa došla u Srbiju i oduševljeni su zemljom, ali i ljudima. Roberto kaže da je njihov nastup bio jedan od zapaženijih na koncertu koji je održan u Nišu. We are for first time in Serbia. Prvi put smo u Srbiji, a samim tim i u Beloj Palanci. Are you happy that you are here tonight? Yeah, we are very happy to proud. Srećni smo što smo ovde, ponosni što možemo sa vama da podelimo našu tradiciju, kulturu, da prikažemo naš folklor. Juče smo imali predivan defile u Nišu, a onda i nastup, ljudi su bili oduševljeni. Beautiful, the people, the smiles, the eyes, very, very exciting for us. What was the expression of the people who saw you last night in Niš? Very, very happy. The people, videlo se da je publika zaista uživala u našoj igri, a siguran sam da će tako biti večeras. The answer of the people, it was great. Večeras će u Beloj Palanci, tačnije na letnjoj pozornici na Vrelu, nastupiti folklorne grupe iz Meksika i Bugarske, a predstavit će se još jednom i folklorni ansambl Remezijana. Ovogodišnji studentski festival folklora okupio je više od 500 učesnika iz 8 zemalja širom sveta. Pored Bele Palanke i Niša, domaćini festivala su i Vladičin Han, Knjaževac, Ćuprija i Ražanj. Pored gradske opštine Medijana, pokrovitelji festivala su i sve opštine u kojima se koncerti održavaju. U toku je prijavljivanje takmičara za učešće na manifestaciji Dani Banice, koja će biti održana od 10. do 12. avgusta na kompleksu Parka Vrelo. Prijavljivanje se vrši u prostorijama turističke organizacije svakog radnog dana u vremenu od 7 do 15 sati. Kako saznajemo, do sada se za takmičenje u pripremanju Banice prijavilo više od 160 takmičara, koji će se nadmetati u izradi najbolje slane, slatke, integralne i kreativne banice. Ujedno se vrši prijavljivanje dece za učešće na Dečoj olimpijadi i radionicama koje će voditi promoter manifestacije Nenad Gladić. I ove godine se na manifestaciji očekuje bogat kulturno-umetnički program, ali i brojne novine koje će upotpuniti sadržaj celokupne manifestacije.
Na ovogodišnjoj manifestaciji nastupit će muzičke zvezde Neda Ukraden i Ana Bekuta, a sada već tradicionalno na završnoj večeri, kada je i proglašenje pobednika sa svojim big bandom, nastupit će Dejan Petrović, prva truba sveta. I za kraj ovih vesti, vremenska prognoza. I sutra nas očekuje promenjivo oblačno vreme, mestimično sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Duvaće slab do umeren severozapadni vetar. Minimalna temperatura iznosiće 17, maksimalna dnevna 27 stepeni. Pratili ste vesti, hvala na pažnji, prijatan vam ostatak dana.